Potpredsednik PDP-a Igor Crnada kaže da je neshvatljivo da još niko nije odgovarao za aferu curenje poverljivih informacija o kretanju sina predsednika Srbije Aleksandra Vučića tokom posete Srpskoj za Dan Republike. Najnovija afera koju su priredile vlasti na nivou Bosne i Hercegovine jeste ovo pojavljivanje u javnosti dokumenta kojim se otkriva putanja kretanja sina predsjednika Srbije i drugih članova delegacije, naoružanje, broj pripadnika obezbeđenja, kuda idu, dakle direktna bezbjednostno ugrožavanje ove delegacije Srbije. Ja moram reći zaista da, evo, mi smo čekali nekoliko dana na reakciju, niko, ni Željka Cvijanović, ni Zoran Tegeltija, ni bilo ko drugi od predstavnika Republike Srpske, niti traži istragu, niti oko toga pravi ozbiljno pitanje, niti pokazuje bilo kakav interes da se ovo riješi. A ovo je skandal nad skandalima.